Vrnjačka Banja može da se pohvali brojem gostiju i ostvarenim noćenjima na samom početku 2023. Organizovani dočeci nove godine u hotelima kao i kvalitetan muzički program na Trgu kulture dali su rezultate, kaže direktor turističke organizacije Ivan Trifunović. Definitivno je Banja mesto koje je bilo potpuno popunjeno što se tiče i hotela i apartmana u periodu od pre nove godine, odnosno 30. pa skoro do kraja raspusta. I ono što je vrlo bitno je da su svi ti programi bili na jednom nivou višljem u odnosu na prošlu godinu i po policijskim izvješćima nije bilo čak ni jednog incidenta, što je vrlo bitno za sve ljudi koji hoće da dođu u Banju i da provedu neko vreme. Prema nezvaničnim podacima, najluđu noć u Vrnjačkoj Banji dočekalo je oko 30.000 gostiju. Neki su dobru zabavu potražili na Trgu kulture, dok su se drugi opredelili za hotele, restorane i kafiće. Ipak, znatno veći broj gostiju Banju je posetio za Srpsku novu godinu. Ono što je zanimljivo je da je Srpska nova godina, odnosno doček po julijanskom kalendaru, bio više posvećen nego 31. uveče i to eto daje isto da su datum isto dobri i da je organizacija presudna za svaki događaj u Banji. Mi smo se potrudili u saradnji sa opštinom Vrnjačka Banja da damo jedan adekvatan program svih tih, sve te dve nedelje iza nas na samoj promenadi u Vrnjačkoj Banji. I ono što mogu da kažem je da su cifre izuzetno povoljne za početak godine. Odnosno, na prošle godine mi smo nekih 20% više gosti imali. Da li je na veći broj gostiju u januaru ove u odnosu na prošlu godinu uticalo to što je zimska sezona na planinama zatajila zbog nedostatka snega ili zbog kvalitetnog programa, pokazat će vreme, kaže Trifunović. Ali u svakom slučaju Banja je bilo mesto koje je bilo apsolutno u vrhuncu posvećenosti u celoj Srbiji. Sve manifestacije u čijim realizacijama učestvuje turistička organizacija, projekti koje realizuju u saradnji sa opštinom i resornim ministarstvima i svi ostali sadržaji koji su iz dana u dan bogatiji i raznovrsniji, rade se sa jednim ciljem, da se podigne i ovaj dobar promet u 22. i generalno ja se iskreno nadam da polako ulazimo i u godinu jubileja, to je 1700. godina Rimskog izvora, to je 24. godina i da bi ta godina trebala možda da bude i jedna od najposećenijih u istoriji Banja. Zvanične brojke iz Zavoda za statistiku stižu kraja meseca. U turističkoj organizaciji kažu da je u Vrnjačkoj Banji u prošloj godini ostvareno više od milion noćenja, što će turistički promet za 2022. da potvrdi.